Švart u režiji Samom Streleca i produkciji Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Kabanica Nikola Vasiljevića Gogolja u režiji Vinka Radovčića i po produkciji Udruge za kulturu i umjetnost Drama Plus i Hrvatskog narodnog kazališta Sada. Ranka Marinkovića u režiji Saša Ročića i produkciji Gradskog granskog kazališta Navela i Zagreba. Nagradu će uručiti predsjednica Društva dramskih umjetnika, gospođa Perica Martinović. Treba se čuti, neprestano je.